Treći Rajh izgorio u plamenu prije 6 desetljeća, no još se uvijek burno raspravlja o razlogu zbog kojega su njegovo ime počinjene tolike stravične okrutnosti i nema nikakve sumnje da i dalje duboko utječe na um ljudi. Ali što je utjecalo na Treći Rajh? Iz kakvog je društvenog ili mentalnog podzemlja on izronio? Mitologija, astrologija, okultizam, sve je to kumovalo nastanku mračne nacističke religije. Dio nacista s vrha hijerarhije pomoću raznih pseudoznanosti krenuo je u potragu za mitskim zemljama poput Tule, Hiperboreje, Atlantide. Slale su se ekspedicije u Tibet u potrazi za izgubljenim podrijetlom arijske rase. Tražila magijska značenja u drevnim pismima i poganskim obredima. Uistinu, tim je dečkima malo koja zamisao bila dovoljno neobična. No mitologija Trećeg Rajha nije nestala s njime. Baš nasuprot, tek s njegovim padom propupale su silne fantastične teorije zavjere o tajnim nacističkim oružjima, skrivenim bazama na Antarktici i nacistima koji tamo čekaju ustoličenje nekog novog Četvrtog Rajha. Godine prolaze, ali ništa od njega. Ostale su samo priče. One koje su se zbile i one koje nisu. Zbog svih njih, opet smo ovdje, na rubu znanosti. Dobro večer. Gospodin Dario Špelić, povjesničar po struci, urednik je voditelj emisije Povijest četvrtkom obrazovnog programa Hrvatskog radija. Kroz njegove ruke prošlo sva sila tema. A i događaj iz vremena Drugog svjetskog rata također su tu bili često. Gospodin Tihomir Ponoš, njegov je kolega, također povjesničar i novinar, u ovom slučaju Novog lista. Gospodin Špelić, u jednom našem prethodnom razlogu, mi se zove Na rubu znanosti, pa da krenemo te znanstvene strane Trećeg Rajha. Kad ste rekli da je SS bio dijelom znanstveni pokret, kako je to, dakle, izgledala znanost koja imala oznaku SS? Znanost je zapravo previše. Totalitarni pokreti poznati su po tome da žele zapravo uzeti cjelokupnu zbilju. Dakle, one nisu klasične diktature koje uzmu samo jedan dio, recimo političke protivnike, brinu se oko njih, ukloni se politički protivnici, ostatak društva ostaje manje više na miru. Totalitarni pokret želi zahvatiti cjelokupnu stvarnost. Jedna od njih je naravno i znanost. 1913. jedan austrijski rudarski inženjer objavio je knjigu pod imenom Glacijal kozmogonije. U njoj je postavio tezu da je zapravo sunčevi sustavi su nastali u sudarima velikih komada leda sa zvijezdama. I onda iz tih sudara iz zvijezde izlaze velike količine rastaljene tvari i od toga se zapravo stvaraju planeti. Na to su naišli između ostalog i Himmler i neki drugi ljudi iz Trećeg Rajha i oni su na temelju toga željeli stvoriti neku vrstu službene kozmogonije Trećeg Rajha. Potreba za tim je bila uvelike veća što su to je razdoblje kada znanost čini ogroman napredak. Teorija relativnosti, kvantna teorija. To mi se baš nije sviđalo ništa od toga. To je njima bila crvena krpa. Uz to što im se nisu svidjele takve stvari kao što je nedeterminizam i tako dalje koje te znanosti donose, nije im se svidjela činjenica da je dobar dio znanstvenika koji su zaslužni za te teorije su bili Židovi. Njima je to bilo crvena krpa. I oni jednostavno nisu mogli podnijeti. Kozmogonija, ta ledena, ajmo je tako nazvati, njima je bila jedan od načina da zaobiđu to. Plus toga, kažem, dali su jedno viđenje stvarnosti koje je gotovo postalo službeno. Uh-huh. Kad spominjemo nacističku vjeru u znanost, naravno bila su to ratna vremena, tajna oružja su bila u prvom planu. O kojim za nas možemo dosezima njihove tehnologije zaista govoriti? Koja su bila ispred svog vremena, koja možda nisu nikad ostvarena? Prvo valja kazati ove da se nacionalsocijalizam samog sebe smatrao uza sve ostalo i znanstvenim pokretom, odnosno znanstvenom ideologijom, i to je Bormann u recimo jednom članku 42. Jako jednostavno pokazao, gdje je napisao da je nacionalsocijalizam utemeljen na znanosti i da za razliku od kršćanstva, posebno katoličke crkve, uvažava sva najnovija znanstvena dostignuća i nastoji ih ugraditi u sam svoj pokret. Naravno, to kako su oni doživljavali znanost, što je sve za naciste bila znanost, a što je zapravo nekakva para znanost ili kvazi znanost ili znanstvena bulažnja, to je druga stvar, ali su oni načelno, formalno nastojali nacionalsocijalizam znanstveno interpretirati. Što se tiče tih tajnih oružja s kraja Drugog svjetskog rata, Treći Rajh je zapravo imao poteškoću što je imao na lageru prevelik asortiman razno raznih rješenja.
od nekih tenkova koji su bili veoma kvalitetni za ono doba i koji su masovno sudjelovali već u borbama, do V1 i V2 koji su samo najpoznatiji primjeri te recimo nacističke vojne znanosti i ratne proizvodnje s kraja Drugog svjetskog rata, pri čemu je V1 jedan zapravo primitivan oblik leteće bombe, dok je V2 zapravo prva raketa koja je dosegla visinu leta iznad 100 km i koja je bila za ono vrijeme veoma ozbiljna, da pače najozbiljnija i tehnološki najzahtjevnija raketa uopće proizvedena, ali vojno gledano veoma neučinkovita. Ona je nosila 900 kg eksploziva, bila je veoma skupa. Nasuprot tome, primjerice, savezničke leteće tvrđave su nosile od 4 tone pa do više eksploziva i mogli su naravno polijetati teoretski neograničeni broj puta, odnosno dok ne bi bile srušene. Dakle, po letu su mogle najmanje otprilike 4 do 5 puta više eksploziva izbaciti na ciljeve nego li što je to mogao V2. Međutim, čelni čovjek tog projekta bio je tada mladi inženjer Werner von Braun, koji je bio fanatično oduševljen raketama i svemirom, ne toliko nacizmom, ali mu je nacizam naprosto dao priliku da razvija svoje ideje, a kasnije je postao, recimo tako, planetarno slavan kao, pa rekao bih, duša američkih svemirskih istraživanja 60. godina i to i programa od Mercury pa do Apollo. Je zapravo jedan čovjek koji je naravno zajedno sa mnogima drugima odveo Amerikance na mjesec 69. godine. Osim toga, razvijen je velik broj drugih tajnih oružja koje uglavnom nisu uspjela ući u operativnu uporabu. Jedan od njih je bio primjerice Nater, to je bio, ili su ako su ušli u operativnu uporabu u veoma malom broju primjeraka, dakle nedovoljnom da bi bilo što realno postigli. Jedan je bio od njih Nater, to je bio zapravo raketni avion koji je lansiran okomito, dakle kao raketa, i koji je nosio nekoliko raketa sa sobom, velikom brzinom se trebao zabijati među savezničke bombardere, naravno srušiti ih što je moguće više, i nakon toga je slijetao. Međutim, bio je veoma nestabilan, još nije bio naprosto dovoljno konstrukcijski razvijen i bio je poguban za pilote. Jedna od najzanimljivijih rješenja bio je Lipišev avion, koji je zapravo bio deltoid, dakle leteće krilo. Napravljena su dva prototipa, što je zanimljivo i za ono doba bio jer drvete, iako se tada više nisu radili drveni zrakoplovi. Dakle, bio aerodinamički gledano bio je idealan. Dva prototipa su, kažem, napravljena. Jedan je po svojoj prilici završio u Sjedinjenim Američkim Državama, drugi je po svojoj prilici uništen vjerojatno negdje u blizini Praga 45. godine, ali to nije pretjerano pouzdano. A zapravo takav avion kao borbeni avion se pojavio prvi puta u nekom ratu 1991. godine i poznat je pod nazivom F-117, ili onaj nevidljivi američki bombarder. Osim toga, oni su razvijali recimo i protuzrakoplovnu raketu navođenu infracrvenim zrakama tipa Wasserfall ili ti vodopad u prijevodu. Razvijali su i veliku podmornicu koja bi bez većih poteškoća i tako rekuć bez izranjanja mogla zaroniti ispred njemačke obale, izroniti kako su oni zamišljali ispred New Yorka, onda ga bombardirati i sigurno se vratiti nazad, i još cijeli niz uglavnom letećih oružja. Međutim, s jedne strane je bilo prekasno za sve to, a s druge strane činjenica da su imali tako veliki asortiman je onemogućila zapravo njemačkoj vojnoj industriji da se fokusira, da se odluči za jedno, da se onda na to fokusira i da to pokuša proizvesti u većem ili velikom broju primjeraka. Dobro, nekakav temelj svakog društva je nekakva njegova duhovna strana koja se realizira kroz različite religije koje su dominantne u određenom društvu. Međutim, nacisti su ušli u povijest po tome što baš im se nisu dopadale ove religije koje su tu već bile, oni su odlučili napraviti nekakvu svoju, kako je to išlo? Imali su naravno svoju varijantu, to je slučaj gotovo sa svim dijelovima života. Naime, stvar je u tome da su oni, a veći dio nacističke vođe su jednostavno mrzili kršćanstvo. Ima jedna čak priča od Borgesa u Deutsches Requiem u kojem on tvrdi da cjelokupna ta nacističke strahote i potiču od toga da se zatre kršćanstvo, ili barem taj judeokršćanski osnov zapadne civilizacije, možemo tu dodati još i Mediteran kao tu neku referencu. Stvar je u tome da su sve vrijednosti kršćanstva su njima bile, činile su im se strane. Mislim, uzmemo milosrđe, uzmemo univerzalizam. Drugo, naravno, to je ta varijanta da je kršćanstvo ima židovske korijene. Mislim, sve to kad se skupi zajedno, to je njima bilo jednostavno neprihvatljivo. Plus toga, većina njih su bili na ovaj ili onaj način
oduševljeni germanskom mitologijom i to jednim dijelom germanske mitologije. Vi možete voljeti vikinge zato što su bili nevjerojatni pomorci i vjerojatno bili prvi Evropjani koji su došli u Sjevernu Ameriku, a možete ih voljeti zato što su bili po mnogima užasni osvajači koji su nazivali krv vodom mača. Njima ubit nije bilo nešto teško. Kod ovdje oni su uzeli taj dio germanske mitologije koji je naglašavao borbenost, okrutnost i to je bilo zapravo nespojivo njima s kršćanstvom. To je religija rata, znači. Ma naravno, plus toga to uvijek imalo svoju vrijednost u tome što su oni naglašavali ratničke vrijednosti. Oni su pokušavali stvoriti neku vrstu religije, bio tu taj njemački vjerski pokret i tako dalje, pa zatim pokušavali su nadomjestiti između ostalog i blagdane svojim blagdanima, pa je bio blagdan dolaska na vlast i tako dalje. Mislim, svi ti pokušaji su bili djelomično uspješni. Ali oni su, recimo... U neko vrijeme se čini da su funkcionirali. Ma zapravo funkcionirali su tako što s jedne strane teško da biste mogli ne pristati na to. Bilo je naravno ljudi koji su stradali zbog toga što se nisu htjeli odreći svojih vjerovanja. Jehovini svjedoci su vjerojatno jedni od onih koji su najviše stradali. Golemi dio njih je završio u koncentracionim logorima. Bilo je primjera i protestantskih i katoličkih svećenika koji su završili isto tako i u koncentracionim logorima, ali su bili premlaćeni zato što nisu htjeli pristati na jednu verziju tako nacionalsocijalističkog društva i zapravo na neku vrstu morala koja je ono nastalo propovijedati. A to je naravno bio jedan bezobzirni moral. Mm-hmm. Dobro, to slavna je danas nacistička zastava, pojavljuje se u preko pola svih ratnih filmova koje sam barem ja u životu gledao. Teško je će zaboraviti i kad ju se jednom vidi. Mada velim, pomalo izgleda kao da njen autor, taj već spomenuti izvjesni Adolf, igrao Križić-Kružić, pa imate Kružić izvana, unutra kukasti Križić i tako. Pravo mu ime zapravo svastika, prava je šteta što je postao sinonim za najveće negativce u povijesti, jer je izvorno značio toliko puno, uglavnom, dobrih stvari. Zrinka Bertović. Gotovo da ne postoje narodi koji se ne koriste nekom vrstom simbolike u svojem predstavljanju, no rijetko je koji simbol preuzet iz pozitivnog konteksta da bi zatim bio krajnje zlouporabljen, kao što je slučaj sa svastikom. Simbol svastike je vrlo star, tako da se možda ne može niti reći odakle potječe. On se nalazi na keramici u Mezopotamiji negdje u 5. tisućljeću barem prije Krista, a raširen je od Kine do Skandinavije. Međutim, gotovo sigurno je na zlouporabu znaka u nacizmu najviše utjecala predodžba o svastici u Indiji i o, naravno, jednako tako lažno tumačenomu aristu Nijemaca. Takva ideologija predstavlja izopćenje nekih tradicija još njemačkog romantizma, ali u nacizmu je uporabljen znak koji izvorno u Indiji ima potpuno drugčije značenje. Sama riječ svastika znači dobrobit. Dakle, to je dobar znamen sreće, blagostanja. Po svom obliku, križ sa krakovima, on može biti usmjeren u smjeru sata ili u suprotnome smjeru. Češće je u smjeru sata. U samoj indijskoj tradiciji takva svastika usmjerena u smjeru sata povezuje se sa bogom Višnuom, povezuje se sa Budhom. Javlja se vrlo široko i u džinizmu. No krasi su često usmjereni i suprotno od kazaljke na satu i to ne samo u nacizmu. Među ostalim, na takvu se svastiku redovito nailazi u tantričkom kontekstu vezanom uz božicu Kali. I dok se u Indiji koristi u oba smjera, pa je svi niti ne razlikuju, neki tvrde da su upravo tada znakovi komplementarni, kao yin i yang u Kini. Po svom obliku, vjerojatno, znači solarni simbol. I predstavlja s jedne strane valjda 4 strane svijeta, ali s druge strane i krakovi predstavljaju kruženje sunca kroz te 4 strane svijeta. Ima i drugih tumačenja, ali ova je možda u kontekstima u kojima se javlja, pogotovo u Indiji, približno najuvjerljivija. To je svakako svet simbol i nema indijske svetkovine na kojoj se on ne rabi. U europskoj kulturi su tijekom 19. stoljeća svastici pridodali važnost etnolozi komparativnih i orientalnih studija, jer su je prozvali arijskim simbolom sunca. Upravo takvo značenje je i potaklo naciste da je iskoriste kao simbol dobrobiti i univerzalnog sklada nepobjedivog germanskog junaka. Postoji nešto tragično u tome kada se
dobri ili sveti znaci zlouporabe u nekoj ideologiji. Ja bih gotovo rekao, kao što je besmisleno upotrebljavati izraz arijski, arijac u nacističkom smislu, osim kad govorite o nacizmu. Te riječi imaju svoj smisao, tako su sebe nazivali stari Indijci, stari Iranci, arija. I taj se smisao riječi mora vratiti tamo gdje je potrebna. Isto tako je zapravo žalosno da se jedan simbol koji je svet simbol u jednom dijelu svijeta u drugome tako kompromitira da onda slabo obrazovani ljudi povezuju taj simbol jedino sa tim mračnim kontekstom. Na neki način morali bismo se zlouporabi pozitivnih sadržaja pa i simbola suprotstaviti tako da rastumačimo da je njihovo značenje zapravo drugo, a da je u ovom kontekstu bilo zlouporabljeno. U protivnom smo i sami podlegli mitologiji nacizma. Kada i kako onda svastika zapravo ušla u nacizam? Ko je odabrao, zbog čega? Priča počinje sa Guidom von Listom, koji je bio samoproglašeni guru drevnih religija. Bio je, ajmo reći, mistik, pjesnik i pisac, koji je bio rođen u Beču. Objavljivao je, između ostalog, zahvaljujući tome što mu je jedan austrijski industrijalac koji živi u Pragu platio da objavi 6 tomova koji su kasnije čitani i naveli, koji između ostalog od vođa nacističke stranke. I on je 1910. predložio da svastika bude simbol svih antisemitskih pokreta. 1919. čini mi se, jedan od vođa tada Njemačke radničke partije, zubar po zanimanju, je prihvatio to kao simbol stranke, a kada je stranka postala nacionalno-socijalistička Njemačka radnička partija, kada Adolf Hitler došao na čelo, on je zapravo uzeo tu svastiku, samo je naravno okrenuo, ispravio krakove i uzeo za simbol pokreta. Naravno, nakon toga ona je bila na bijeloj pozadini sa još obrubljena crvenom bojom. To je zapravo se činilo onako sjajno, ali na taj način nacistički pokret izbjegao trobojnicu koja je bila vajmarska, izbjegao i stare carske simbole. Na taj način zapravo pokret i nacistička država dobili su svoj simbol. Prilično je bilo sklonosti prema istoku kod nacističkog pokreta, od određenih simpatija prema islamu pa do ekspedicija koje su se vodile na Tibet. Što nam možete o tome reći što se tiče islama, Tibeta? Konkretno, ta ekspedicija na Tibet iz 38. godine je tako nešto prilično zanimljivo, upravo u pogledu zapravo rasnog učenja nacista. Ekspediciju je organizirao i financirao SS. 1935. godine SS je osnovao nešto što bismo mogli u malo slobodnijem prijevodu nazvati odjelom za nasljeđa. Taj odjel za nasljeđa je trebao pak dokazati da su nacisti, odnosno da su Njemci Arijevci, a da Arijevci pak vuku u konačnici porijeklo od ljudi s Atlantide. Međutim, smatralo se da Arijevci, odnosno nekakvi njihovi potomci, žive na području Indije i Tibeta i zbog toga je poslana jedna, recimo to tako, znanstvena ekspedicija na Tibet, koju je vodio Ernst Schaefer. Ernst Schaefer je inače bio ornitolog, stručnjak za rijetke ptice Tibeta. S njim u društvu bio je, kao recimo, drugi važan istraživač Bruno Berger. Bili su tu još, recimo, stručnjaci za zemljopis, posebno za geomagnetizam, stručnjaci za botaniku i tako dalje. I oni su trebali pokazati zapravo da su stanovnici Tibeta, eto, ti pravi Arijevci. I ekspedicija je zapamćena po tome što su oni doslovce mjerili lubanje, noseve Tibetancima, što su uzimali ili pokušavali uzeti gipsane odljeve lica od tamošnjih ljudi. Inače, sam Ernst Schaefer je bio jedan ovako čudak, strastno je volio lovi, u mladosti je u podrumu svoje kuće katapultom lovio štakore. A jednom nezgodom je svoju suprugu nehotice ubio u lovu. Kod nacista nikad nije bilo dosadno, očito. Da. Oni su dakle krenuli u tu ekspediciju koja je trebala dokazati te njihove rasne teorije. Međutim, ta ekspedicija je
zapamćena, osim što je zapamćena po tome što uglavnom nije dala nikakvih znanstvenih rezultata, što ne znači da članovi ekspedicije nisu iscrtali prilično precizne topografske karte Tibeta, makar onih krajeva kroz koje su prošli. Uostalom, Britanci koji su ih propustili da bi uopće mogli doći do Tibeta su smatrali da su oni jedna obavještajna ekspedicija. Ekspedicija je bila obilježena brojnim bizarnim incidentima, recimo to tako konkretno. Prvo Tibetancu kojem su htjeli uzeti gipseni odljev lica, to nisu uspjeli učiniti zbog jedne vrlo jednostavne stvari. Naime, kada je vidio što mu se sprema, čovjeka je prvo spopao težak epileptični napad, nakon toga je skoro umro od šoka. Otprilike u to doba je padala i prva obljetnica, odnosno obljetnica smrti Šefera. I on je to odlučio obilježiti ovako na jedan pomalo bizarni način i onda je nehotice izazvao doslovce pravi vatromet. On se jedva spasio od svega toga, samo što nije izgorio. Od eksplozije je pola ptica koje su vukli sa sobom poginulo. Dakle, sama znanstvena ekspedicija nije naravno očekivano dala nikakve rezultate. Međutim, to ne znači da su oni koji su bili u ekspediciji loše prošli. Konkretno, Šefer je imenovan institutom za istraživanje Središnje Azije. Sjedište tog instituta je bilo u Minhenu, što nije bilo slučajno izabrano jer blizu Minhena je bio Dachau. Po Bobu Dachau je osnovan jedan od prva dva koncentracijska logora u Njemačkoj i mnogi koji su sudjelovali u toj ekspediciji su kasnije sudjelovali u zloglasnim medicinskim eksperimentima u samom Dachau, a konkretno fotograf koji je fotografirao po Tibetu je fotografirao i time fotodokumentirao te eksperimente u Dachau, koji su pak onda makar malo pravde oni koji su provodili te eksperimente ili makar neke od njih odveli pred sudova, neke i na gubilišta. Inače, ta arheološka strast ne završava sa ekspedicijama, zapravo strast prema nepoznatom. Bilo je tu i potraga za Svetim Gralom po Europi. Ko da, bilo radio, je, zašto, kako? Bilo je potraga za Svetim Gralom po Europi, to zapravo nije toliko čudno. Naime, uz potragu za Sveti Gral vezuje se Parsifal. Parsifal je veoma tako zanimljiva mitska osoba upravo zbog toga što traga za Svetim Gralom, a važan je za naciste zbog toga što je Wagner napisao jednu operu i posvetio ju njemu. Otoran je recimo najvažnija i najtragičnija osoba koja se vezuje, bar kada je riječ o prvoj polovici 20. stoljeća, uz potragu za Svetim Gralom. On je bio tako prilično darovit, pa i povjesničar, i pisac, pa i pomalo arheolog, rođen 1904. godine. I nakon što je on odradio ono uredno školovanje, dakle do fakultetske diplome, on je počeo u Europi tragati za Svetim Gralom, a rezultat njegovog traganja su zapravo veoma zanimljiva istraživanja i veoma vrijedna istraživanja o Katarima i o njihovoj herezi u Južnoj Francuskoj u srednjem vijeku. On je 928. do 32. godine boravio i u Francuskoj, i u Španjolskoj, i u Švicarskoj, i u Italiji, istražujući zapravo povijest Katara, zapravo tragajući za Svetim Gralom. I u Francuskim Pirinejima, u Monseguru, je on locirao nešto što je nazvao planinom Svetog Grala. Monseguru je bio jedno od posljednjih katarskih uporišta u Južnoj Francuskoj prije nego što su ga katoličke snage uspjele nadvladati. Kako se spojio s nacistima onda nakon te strasti? 33. se on vratio, on je tako i pisao neke knjige, objavio je ukupno dvije knjige uspio objaviti i naprosto sve ono što je on istraživao je jako zaintrigiralo Himmlera, koji je imao veliku sklonost i prema Svetom Gralu i prema mnogim okultnim i mističnim stvarima. I po pozivu Himmlera on je surađivao sa SS-om upravo u tom odjelu za nasljeđe ili odjelu za istraživanje nasljeđa, da bi 36. godine i sam Otoran postao član SS-a i te 36. godine je otputovao na jednu veoma misterioznu ekspediciju na Island. Ona je, nema baš puno podataka, svako nepouzdanih podataka o tome što su oni sve tamo istraživali, jesu li uopće do ičega došli, ali ekspedicija je zapamćena po tome što je brod plovio pod zastavom na kojem je bila plava svastika na isključivo bijeloj podlozi. Dakle, drugačija nešto negoli nacistička. I Otoran je bio jedno vrijeme ovako, pa prilično pomodan, odnosno bilo je u modi družiti se s njim i tako biti blizu njemu u SS-u, iako on sam nikad nije bio pretjerano gorljivi
nacist. Čak se spominjalo da je unutar SS-a osnovao jednu prokatarsku vjersku skupinu. Kada je njegova potraga završila i kako je završila? Prvo, nakon što se vratio s Islanda, 37. je pao u nemilost nacista. 38. na 39. je Himmleru nekoliko puta pisao i tražio od njega da ga se razriješi članstva u SS-u. A njegova potraga je definitivno završila 13. ožujka 39. godine, kada je nađen mrtav u snijegu u Tirolu. Pričemu je zanimljivo da su sačuvana neka njegova pisma prijateljima, dakle ne SS-ovcima, u kojima je pisao da u Njemačkoj svugdje oko sebe vidi tugu i da je to malo previše za njega, ali da je on tolerantna, liberalna osoba i tako dalje. Dakle, u 35. godini je umro. Do dana današnjeg se zapravo ne zna je li umro ili mu je možda netko pomogao da umre. Znači, dakle, tražio je Graal, nije ga našao, pa su on njega pronašli u šumi. Pa su njega pronašli u šumi, u snijegu, dubokom. Dobro, u samom slučaju, nacisti su bili pravi eksperti za čudno. To im se mora priznati kao da su živjeli u nekakvom potpuno drugačijem svijetu od našeg i zapravo tko zna. Možda i jesu, mati Crnogaća. Povijest je o nacizmu rekla gotovo sve. No postoji i onaj dio nacističkog pokreta koji je ostao nekako po strani. Zbog samog sadržaja ne spada u klasičnu povijest, ali to ne znači da je manje zanimljiv ili da ga se ne može povezati s povijesnim činjenicama. U svojoj knjizi Nevidljivi orao, povijest nacističkog okultizma, autor Alan Baker pokazuje kako zloglasni pokret i okultna razmišljanja itekako mogu ići zajedno. Prvo, trebalo bi imati na umu da je nacizam dobrim dijelom temeljen na mitologiji. Koliko to bizarno zvuči, ali temeljne zasade nacizma izgrađene su na germanskoj mitologiji, ali na nekim mitologijama koje su vezane uz germansku rasu, u takozvanu arijevsku rasu. Zanimljivo je da se 1801 engleski pisac Edward Lytton je 1871. godine objavio utopijski roman Vril. U njemu je iznio, dakle utopijski roman, čista fikcija, iznio ideju, tvrdnju, tako reći, a u romanu je moguće sve, da negdje u središnjoj Aziji, odnosno više prema Tibetu, postoji takozvano društvo Vril nadljudi, društvo nadljudi koji žive u podzemnom svijetu. Oni su super moćni, da tako kažem, upravljaju svim silama, jer Vril kao pojam se ne može objasniti. Rani teoretičari nacizma su tu fikciju prilagodili svojim tezama i smatrali arijevsku rasu nasljednicima tih nadljudi. Godine 1925. u Berlinu je i osnovano društvo Vril. Interesantno je da se kruže glasine teorije, ja ne znam da li je ikada to potvrđeno, da je nakon pada Berlina, da su ruski vojnici koji su ušli u Berlin na nekoliko mjesta našli u prostorijama ljude, Tibetance, u tibetanskim odorama i po fizionomiji Tibetance, koji su ležali u krug, mrtvi, i u sredini je bio jedan čovjek, isto Tibetanac, koji ima zelene rukavice. Oni nisu bili ubijeni, nego su navodno izvršili ritualno samoubojstvo. Priča ide tako daleko da kaže da se u Berlinu našlo nekoliko stotina tih Tibetanaca. Koliko je tome istine, možemo samo nagađati. Ali ukazuje na to u koliko mjeri jedna legenda, jedan de facto običan utopijski roman može izvršiti tako jak, golem utjecaj na jedan pokret, nacizam, koji je poslije rezultirao takvim strašnim pogromom ljudi. I sam je Hitler također bio pobornik ovakvih razmišljanja. To najbolje potvrđuje sljedeća priča. Hitler je već u ranoj mladosti pročitao puno toga o Longinovom koplju. Dakle, koplje kojim je Gaj Kasije Longin, rimski centurion koji je izgubio i vid, pa je zato kao i demobiliziran, probio Isusa na križu da bi mu skratio muke, da bi spriječio da ga dalje muče. I u istom trenutku kad je probio Isusa, njemu se vid povratio. On je poslije preobratio se na kršćanstvo i tako dalje. Uglavnom, poanta svega je da je to koplje, Longinovo čuveno koplje, je imalo vanredne moći. Ono je bilo sredstvo kojima, kao nešto štap Vril, možda ne u toliko drastičnoj mjeri, ali moglo je proizvoditi čuda i onome koje nosi mogao je podariti određene moći. Hitler je nakon aneksije Austrije 38. dok su još trajali progoni židova u Beču, odmah otišao u muzej
gradski i uzeo koplje, ali to nije bilo Longinovo koplje, pošto se zna, jer Longinovo koplje najvjerojatnije nikada nije ni naženo, nego je to bilo koplje Svetoga Mauricija, ili Konstantinovo koplje, kako su ga zvali. Ovo je jedan odsječak u prilog tezi da je Hitler polagao dosta vjere okultizmu. Javnost je slabo upoznata s činjenicom da se najstrašnija nacistička institucija, zloglasni SS, također uvelike bavila okultnim i mračnim obredima. Najveći utjecaj je imao taj Karl Maria Willigut, jedan okultist, jedan iznimno mračan okultist, oko kojega su se najnevjerojatnije priče raspredale. Jedan krug oko njega, recimo to tako, pobornika, ako ne poslušnika, čak su tvrdili da on posjeduje sjećanje, univerzalno sjećanje staro 228 tisuća godina. On je razglabao taj Willigut da je zemlja nekad bila obasjavana sa tri sunca, da su se na zemlji miješalo mnoštvo rasa i da je na koncu ipak pobjedila arijevska rasa, ali ona još uvijek stremi tom, jer još uvijek postoje oni tamni ljudi, tamna rasa koja se vapi, žudi za tim da se miješa sa arijevskim djevojkama i tako kvari tu čistoću krvi arijevske rase. To govorim zbog primjera da vidite u kojoj mjeri jedan, ja ne mogu upotrebiti drugi izraz, nego stvarno poremećen čovjek koji može tvrditi da se sjeća 228 tisuća godina unazad, ima utjecaj na vođu jedne od najzlokobnijih institucija unutar nacizma, SS-a, koji je počinio najgore zločine. Da nacistički pokret nije iza sebe ostavio najgore zločine u svjetskoj povijesti, ova bi priča možda imala i šaljiv karakter. Za kraj smo ostavili priču o šupljoj zemlji, koja možda najbolje oslikava zaluđenost određenih pojedinaca. 1870. Cyrus Tidd, iako on nije bio German, on je iznio teoriju o šupljoj zemlji. Koliko god to nekome čudno bilo, i nacisti su to prihvatili. Dakle, postojala teorija da ne postoji svemir, nego postoji da je zemlja šuplja. U stvari, mi živimo na opni te zemlje i nas ne zadržava na površini gravitacije, nego nas zadržava pritisak sunčevog svjetla. Možda to ne bi bilo komično da čak 1942. vrhunski znanstvenici nacistički nisu išli do toliko daleko da su napravili pokus. Na otoku Pregel, ja mislim da se zove otok, poslali su jednu ekipu sa radarima i onda su te radare usmjerili pod kutem 45 stupnjeva u zrak, pretpostavljajući se da će se zrake, reflektirajući se od te opne, otkriti položaj britanske flote, ma gdje se ona nalazila, normalno zbog konkavnosti te zakrivljenosti te opne na kojem živimo, moći će se reflektirati i moći će vidjeti sve što se događa na cijeloj, uvjetno rečeno, zemaljskoj kugli. To samo kažem kao ilustracija da vidimo do koje mjere su doista bili zaluđeni. Normalno da je taj eksperiment propao i toga, i taj pobornik, glavni inženjer je na koncu ipak završio u koncentracijskom logoru gdje je umro. Evo, nacistička religija temeljila se na nekim svojim ritualima. Koji su oni bili, kako su nastali? Zapravo, rituali... I kada je zapravo ona prerasla uopće u religiju? Pa rituali su bili bitni prije svega zato što su oni imali utjecaj na masu. I to je jednostavno od početka Hitler, koji je, ako ništa drugo, bio majstor da dobije pozornost masa i da s njom manipulira. Masa je zapravo tijesto, tako da se može s njom mjesiti. On je bio majstor u tome. Značaj rituala, on i posebno Goebbels, koji je bio njegov ministar propagande, bio isključivo taj. Jednostavno, vi trebate zgrabiti masu. Je li bilo u tim ritualima nekakvog, da su vukli korijen, recimo, iz nekakvih okultističkih njihovih prethodnika? Naravno, poznato da je Himmler, recimo, ima određenih zamisle. Oni su zapravo igrali, dobro, Himmler je bio poseban slučaj, on je zapravo bio jedan, ajmo reći, čudak, o kojem mi ne bi potrošili vjerojatno puno vremena, da on nije bio prvi čovjek SS-a, da nije bio jedan od arhitekata zapravo jednog od ogromnog masovnog ubojstva. On je bio čovjek koji je bio oduševljen germanskom mitologijom, a
na to je nakalemio svoje oduševljenje istočnjačkim ovoga mitovima. Čovjek recimo smatrao da je germanska nadrasa vodi podrijetlo od prije 13.000 godina, kada je u toj velikoj kozmogoniji jedan komad leda udario u zemlju i mjesec i onda tu je uništena Atlantida, naravno ti nadljudi su s Atlantide i tako dalje. Bio je ljubitelj reinkarnacije. Ma on je vjerovao, između ostalog se pričalo da on vjeruje da je on zapravo Heinrich, jedan od drevnih njemačkih vladara i tako dalje, pa pričalo se da on s njime nastoji stupiti u kontakt i tako dalje. Mislim, svašta se događalo. Smatra se da je između ostalog on utemeljio SS po uzoru na neku vrstu ratničke kaste. Sad neki kažu da je to moguće vuklo iz drevne Sparte, a neki opet da to vuče zapravo od onog kastinskog sustava u Indiji. Ne može se točno reći. Uglavnom on je bio osoba... Sam je SS-a vuku korijen iz onih pisama. Ma da, zapravo jednostavno riječ je o naravno dvije munje. SS zaštitni odred. Svrha toga njegova je bila da zapravo te izabrane ljude u crnom, koji su bili elita unutar elite, dakle u početku pokreta postave SA, to su bili smeđo košuljaši, uglavnom ljudi koji su osiguravali logistiku i batinali na stranačkim skupovima, unutar njih postaje SS, Himmler je došao na njegovo čelo, koje je zapravo bio ta elita koja se brinula o sigurnosti samih stranačkih dužnosnika. Himmler, uz to što je bio zaluđen i mitologijom, je nažalost bio i sjajan administrator. Mm-hmm. I on je od SS-a s vremenom učinio tu izabranu elitu koja je trenutak 34. iskoristila u onoj noći dugih noževa kada se Hitler odlučio obračunati sa SA odredima zbog toga što su oni otišli predaleko, kritizirali Hitlera da je premekan pa su namjeravali preuzeti između ostalog vojsku. Vojsci se to nije svidjelo, Hitler je morao djelovati u noći dugih noževa. On uz pomoć SS-a posmicao ili strpao u zatvor sve vođe SA. Od tog trenutka SS postaje zapravo s jedne strane izabrana skupina unutar nacističke stranke, a s vremenom on će zapravo prestati rastu paralelnu državu. Koji su to glavni bili rituali? A mislim, to je... U kontekstu, možemo li uopće pričati o nacističkoj religiji? Da je to ispravan izraz? To su sve pokušaji. Mislim, to su rituali, ne znam, oko primanja, pa onda polaganje prisege, pa, ne znam, pokušaj kopiranja nekakvih teutonskih ovoga, starih obreda teutonskih vitezova, pa ne znam, značaj... Kako to izgleda? Pa mislim, to je izgledalo sad, vrlo teško je to opisati. Ne znam, primali su se šta, ja znam, kako su se primali mladi u SS, ne znam, imali ste taj obred, pa tu su bile, ne znam, ono, prekriženi noževi, polagali ste, imali ste moja čast i moja vjernost, između ostalog slogan i tako dalje. Sve to kad pogledate nije ništa sjajno. Kvaka je u tome što je iza toga se krila ubilačka namjera. Vi ste imali jedan odabrani red, ajmo tako nazvati, pretorijanaca, koji je zbog svojih crnih odjela, koji su između ostalog uvijek ulijevali strahopoštovanje, ne bez razloga su njemački tenkisti imali isto tako crna odjela, jer su se na taj način htjeli izdvojiti iz sastava Wehrmachta, pješadinaca i svih ostalih. Imali ste crne odore, imali ste te znakove, rituale, ali sve to zapravo trebalo naglasiti njihovu izdvojenost izvan ostalog pokreta, njihov elitizam i krajnjoj liniji to da su oni bili odabrani od strane samog Führera, koji je naravno vođa, nadnaravna osoba i tako dalje, odebrani zapravo da između ostalog budu ta šaka Führerova koja će obaviti sve one poslove koji se trebaju obaviti. Kad smo već kod Führera, kako je nastao slavni pozdrav, da sad ne pokazujemo kako je izgledao Heil Hitler, otkuda to vuče svoje 24. godine, dakle 23. je bio onaj nacistički pokušaj državnog udara, poznat kao puč u pivnici, i godinu nakon toga 24. Hitler izlazi iz zatvora, iz Landsberga, zapravo zanka u kojem je bio zatočen, u kojem je diktirao Mein Kampf, i okupljena gomila je vikala Heil Hitler. Ako ćemo pravo, vikali su i Heila Ludendorff. Dakle, po čovjeku koji je tada bio dosta blizak Hitleru, inače bio proslavljeni njemački general iz Prvog svjetskog rata. I tada se dakle prvi put vikalo Heil Hitler. 25. godine, dakle, otprilike godinu dana nakon toga, organizirana je jedna parada u Weimaru, otprilike 5000 nacista, ali neuniformiranih, dakle nepripadnika SA je sudjelovalo na toj paradi i njih je tadašnji zapovjednik SA, Pfeffer von Salomon se zvao, uvježbao da viču Heil Hitler. To se jako svidjelo Josefu Goebbelsu, koji od Hitlera uporno nastojao napraviti, stvoriti u novoga mesiju njemačkog. I 26. je Goebbels postao Gauleiter Berlina, dakle stranački šef stranke za Berlin.
I on je uveo taj pozdrav kao obavezan u stranci, prvo na svom području, a nakon toga se taj pozdrav proširio po cijeloj Njemačkoj i po cijeloj nacističkoj stranci. Inače, što se tiče samog pozdrava, na neki način je za njegovu efektnost, zbog kratkoće, zaslužen Hitlerov otac, koji je 1877. godine promijenio svoje prezime. On se naime izborno prezivao Schicklgruber po svojoj majci Mariji. Nepoznato je tko mu je otac i to je ona misterija, velika misterija o tome tko je Hitlerov djed. Jer da on nije promijenio to prezime, ja nisam siguran da bi njemačke mase tek tako vikale Heil Schicklgruber. Bilo bi to malo teško. Da. Kad smo spominjali opet Njemce, zapravo nacistička, nekakav njihov ideal, zapravo nije bio njemački narod, njima je na srcu bila rasa. Možete nam objasniti o čemu se tu u stvari radilo, što su oni imali na umu? Zapravo, ta zaluđenost rasom je donekle imala veze sa eugenikom, koja je bila jedna znanost u usponu. 1881. zapravo skovan je taj pojam, Francis Galton, jedan Britanac. I zapravo eugenika je bila za njega mogućnost stvaranja zdravog genetskog materijala i zdrave demografske politike. 15. godina kasnije jedan njemački biolog je još zaslužen za termin rasna higijena i to nije bilo nešto što je bilo ekskluzivno vezano za nacizam. Eugenika je bila znanost u usponu, prva katedra je utemeljena u Londonu na University College, prvi institut za rasnu higijenu utemeljen je u Švedskoj. Problem s time je bio naravno kako vi osiguravate da genetski materijal bude zdrav. Time što loš materijal nastojite izbaciti iz toga, iz tog bazena zdravog genetskog materijala. Prvi i osnovni način koji se počeo primjenjivati i u Europi i Sjedinjenim Američkim Državama bila sterilizacija. I ona je počela prije Drugog svjetskog rata, prije dolaska nacista na vlast. Recimo, Kalifornija je u SAD-u prednjačila po broju steriliziranih osoba. Sterilizirali su se svi oni koji su smatrani da bi mogli pokvariti taj genetski materijal, recimo ljudi sa nasljednim bolestima i tako dalje. Dolaskom nacista na vlast, eugenika zapravo postaje neka vrsta gotovo pa religije. Naime, stvar je u tome da vi morate sačuvati rasu, u ovom slučaju germanska rasa. Obično se neki put nastoji progura da je recimo Hitler bio nacionalist, ono što bismo mogli nazvati staro kova, zapravo ništa nema veze. Čak mislim da je Goebbels strogo zabranio da se termin folk uopće koristi u bilo kojem drugom kontekstu osim njemački narod. Pojam nacija im se uopće nije svidjelo jer nisu znali što će s njime. Poanta je bila u germanskoj rasi. Germansku rasu koja je naravno nadmoćna, koja je superiorna, koja se odlikuje sjajnim tjelesnim karakteristikama, trebalo je sačuvati. Kako ju sačuvati? Pa tragovi su već i prije dolaska nacista postojali. Naime, tamo negdje 20. godina, jedan psihijatar i jedan ugledni pravnik su napisali djelo u kojem su raspravljali da li život koji nije vrijedan življenja se može uništiti. Odgovor je bio naravno da u njihovim očima i nakon dolaska nacista na vlast tako se i postupalo. Stranka je imala svoj ured za rasu, SS je imao svoj ured za rasu i preseljenje i vrlo brzo je donesen zakon koji je regulirao pitanje potomstva. Čak je, mislim, 9 kategorija određeno koji su bili ciljani kao potencijalna opasnost oni koji mogu zagaditi genetski materijal. Mislim, tu se nalazilo svašta, od recimo skizofrenije, manične depresije do gluhoće i slijepoće. U početku je naravno išlo se starim utabanim putevima, to je bila sterilizacija, da ti ljudi ne bi mogli na djecu. Ali s vremenom je sterilizacija postala nedovoljna, jer su naravno u cijelu tu priču, nažalost, ušli i Židovi i Romi, koji su se isto nastojali se riješiti kao strano tijelo. Moralo se malo ubrzati. I tada je počelo i ono što se nazivalo ubijanje. Sterilizacija se vršila na svake načine, između ostalog i rengenskim zrakama. Ljude se izlagalo dugo vremena rengenskim zrakama. Kasnije se prešlo na injekcije. Nakon sterilizacije došlo je ubijanje. Ubijanje se vršilo na razno razne načine. To je taj program T4 koji je dobio naslov po ulici i broju, uličnom broju gdje su ti uglavnom liječnici i tehničari došli i imali svoj stožer. Iz tog T4 programa, između ostalog, razvijeno je i masovno ubijanje, jer su se djelomično ljudi ubijali na taj način,
ispušnim plinovima iz motora, kasnije je to u Treblinci primijenjeno na ubijanje, zapravo masovno ubijanje. Bili su kreativni, ne može se reći SS Lebensborn, što taj izraz označava i kako je s germanskom rasom? Sam Lebensborn, taj cijeli projekt, cijela ta ideja je trebala zapravo osigurati elitu elitne rase, kako su to nacisti zamišljali. Čak je stvoren nekakav pseudopravni temelj, naime 28. listopada 1939. godine, dakle malo, samo da to kontekstualiziramo, malo nakon što je započeo drugi svjetski rat i malo nakon što je Poljska poražena, Himmler je potpisao uredbu o prokreaciji koja se odnosila na pripadnike SS-a i kojim je zapravo dao zadatak pripadnicima SS-a da sa najboljim, zašto se možda netko ljutiti na izrazu, ali recimo tako, najboljim primjercima žena, u ovom slučaju se komato može njih smatrati doslovce ženkama, začnu djecu. Najboljim je značilo najboljim po njihovim rasnim standardima, dakle sa idealnim nordijskim rasnim tipom, da začnu djecu. Ta djeca, nakon što bi ih te žene rodile, bile bi predane u posebne domove gdje bi ih odgajali i gdje bi ta djeca imala zapravo posebne privilegije. Djeca koja su rođena u sklopu tog projekta Lebensborn su doista imale tih nekoliko godina koliko su mogla poživjeti do 45. dok Treći Rajh nije propao, tih nekoliko prvih godina su doista imale posebne privilegije, a zadatak naravno svakog člana SS je bio da ima što je moguće više djece. A opet svrha te djece je bila prvo da oni dalje budu elite, dakle da oni budu novi SS-ovci koji je formiran kao viteški, odnosno paraviteški red po uzoru na recimo templare ili teutonce, i to je jedan od razloga zašto su SS-ovci toliko tražili Sveti Gral, jer viteški redovi vole tražiti Sveti Gral. A druga svrha te djece, posebno sinova, je bila da oni zapravo budu vojnici za neke buduće ratove. Dobro, eto, do samog kraja rata Hitler je maštao nekom novom konačnom oružju koje će odjednom preokrenuti ratnu sreću. Takvo nije imao, ali Njemačka tijekom Drugog svjetskog rata ipak napravila stanoviti napredak u ratnoj tehnologiji, od čega su naravno najpoznatije već spomenute rakete s oznakom V i prvi mlazni avioni marke Messerschmitt i slično. No daleko od toga da priča, barem kao priča, tu završava, gdje završava, to je teško reći i teško je to može iko sa sigurnošću reći, ali možemo probati. Nacisti su intenzivno eksperimentirali s brojnim tehnologijama u svrhu poboljšanja vojne učinkovitosti. Njihovi eksperimenti odnosili su se ne samo na razvoj naoružanja, nego i na upoznavanje principa modernih tehnologija, koje se čak i danas doimaju prilično futurističkima. Znamo da su nacisti zapravo utemeljili mlazni pogon i da je sva današnja vojna tehnologija zapravo izmišljena za vrijeme Drugog svjetskog rata. No međutim, nacisti su imali i letjelice koje se ne baziraju, dakle, na običnoj propulziji kakvu danas promatramo. Dakle, to su letjelice koje se baziraju na propulziji koju je istraživao Viktor Schauberger, čovjek koji je izmislio uređaj koji se zove pastrvina turbina, jedan poseban zapravo koncept koji i danas zvuči kao znanstvena fantastika, budući da je to zapravo over-unity uređaj koji na svoj vrstan način zapravo koristi energiju kvantnog vakuma preko vode ili fluida kao što je zrak i tako dalje, i omogućava postizanje enormnih brzina, velikih manevarskih sposobnosti i tako dalje, bez nekog značajnijeg utroška energije. Sam koncept pastrvine turbine je zapravo bio tako koncipirani i njegova geometrija i struktura je takva da je on idealan da se ugrađuje u letjelice koje mi danas zovemo letećim tanjurima. Zato i ne čude brojna svjedočenja savezničkih pilota koji su bili zaprepašteni nepoznatim svjetlima na nebu. Sa sigurnošću se može utvrditi da su na izradi takvih nepoznatih letjelica radila dva zasebna istraživačka tima. Međutim, moramo uzeti u obzir da bez obzira na to što su to svoje vrsne letjelice koje su bile velike 40 metara u promjeru, koje su
zapravo bile primijenjene. Dakle, to su bile letjelice koje su bile operativne, koje su čak i saveznici viđali na nebu po noći i zvali su ih Foo Fighterima, zato što to je jedna igra riječi francuska, zapravo fu kao vatra, vatrene kugle i tako dalje. No, iza svega toga opet stoji Viktor Schauberger, zapravo čovjek koji zapravo te letjelice nikad nije vidio u letu, nego je radio zapravo samo male makete, dakle letjelice promjera 20 cm, koje su više bile kao prototipovi za izradu tih većih letjelica. S tim što treba reći da bez obzira što tu postoje dvije grupe, zapravo tu je jako mnogo toga što su nacisti izveli i mnoge letjelice su zapravo samo mlazne, svoje vrsne mlazni pogoni, znači nekakve mlazne turbine, nisu toliko nešto revolucionarno, nego tek pred kraj rata su se počele istraživati letjelice bazirane na pastrvinoj turbini. Tako da to bismo mogli onda reći da nacisti zapravo nisu stigli dovršiti onaj ključni dio svog istraživanja, a to je stvoriti zapravo letjelice koje bi bile superiorne ovome što mi danas imamo. Ime koje se najčešće provlači kroz ovu priču je ono austrijskog istraživača Viktora Schaubergera. Viktor Schauberger se, koliko ja znam, sastao sa Hitlerom negdje 34. ili 35. prvi puta. U tom sastanku je čak bio nazočan i poznati fizičar Max Planck, inače otac kvantne fizike. To je bio jedan sastanak, Hitler je bio zainteresiran za Schaubergerov rad, međutim nije dobro prošao, budući da je Schauberger inzistirao na ekologiji, dakle on je govorio kako taj plan koji nacisti imaju da će to uništiti prirodu, dakle da nije ekološki, da uništavaju šume i tako dalje. I zabrinuo je Hitlera jednom rečenicom koju je tada da je izrekao i rekao je: nastavite li tako se ponašati prema prirodi, Treći Rajh će trajati 10 godina, a ne 1000. To je Hitlera užasno zabrinulo, no činjenica da je čak i pogodio, to je zapravo bila istina. Tako da Hitler zapravo nije bio previše oduševljen Schaubergerom u prvo vrijeme. Ipak, taj je sastanak Hitleru ostao u pamćenju i sjetio ga se kad je nacistički režim bio na vrhuncu moći. 43. ponovo se Schauberger sreo sa, dakle, nacističkim režimom kada je pozvan u Schönbrunn, u jedan zamak, zapravo dvorac blizu Mauthausena, blizu logara, gdje je bio SS-ovski koleđ, gdje je trebao zapravo početi na radu na letjelicama. Dakle, zapravo na istraživanju koje je bilo višeslojno. To nisu bile samo letjelice, to su bili desalinizatori koji se primjenjuju u podmornicama i tako dalje. Uglavnom, svoju vlastitu tehnologiju pastrvinih turbina i vrtložnih tokova vode on je trebao pretočiti u nešto što će nacističkom režimu biti korisno. On je dobio na raspolaganje, dakle, logoraše, znanstvenike logoraše, koje je mogao koristiti, znači, kao radnu snagu, s tim što je on onda naravno s njima postupao vrlo humano, tražio i zahtijevao da se oni izuzmu, dakle, da ne budu u logoru, da imaju svoje vlastito prebivalište i tako dalje. I onda je tamo započeo taj rad koji je trajao do 45. kada je to bombardirano, znači saveznici su bombardirali to područje i onda je cijeli projekt premješten u Leonštajn. Evo, to je uglavnom, mogu samo reći, dakle, da Schauberger nije baš bio nešto blizak Hitleru, nisu se slagali oko osnovnih stvari i premda je bio koristan nacističkom režimu, nije baš bio dobrodošao. Ako nekako uspijemo odagnati sva zlodjela nacističkog režima, možemo pronaći dosta zanimljivih koncepata koji danas slobodno možemo nazvati naprednima. Evo, Treći Rajh je prepun kurioziteta gdje nisu mogli tehnologijom, pokušavali su magijom. Koliko sam čuo, zanimljiva je priča vezana i uz podmornice, sonare, povijest Trećeg Rajha ili dio tehnologije. Donekle i povijest neke vrste šlamperaja.
Mislim, ta priča sa podmornicama je sjajna. Naime, nakon velike uspjeha koje su njemačke podmornice postigle u tom takozvanom ratu konvoja, gdje su zapravo namjera je bila da se Velika Britanija izgladni jednostavno i da na taj način se zapravo prisili, ako ništa drugo, na primirje, ako ne i na kapitulaciju, odjedanput su savezničke snage počele uspješnije loviti njemačke podmornice. To je konkretno značilo da njemačke podmornice u onom vrlo riskantnom trenutku, kada one moraju biti izronjene da bi napunile baterije i uzele zrak, to je sve bilo prije doba, prije šnorkela i tako dalje, odjedanput su saveznički zrakoplovi znali gdje su. I sad, naravno, kako? Mislim, jedan od odgovora je bio da u jednoj sobi u britanskom admiralitetu sjede posebna skupina ljudi koje sa viskom na karti ovoga Atlantika traže te njemačke podmornice i onda na temelju anomalija koje se pojavljuju na toj karti, visak se, pretpostavljam, zavrti ili počme ovoga ljuljet. No, tako je nađena. Tajna je zapravo bila u radaru. Tajna je bila, naravno, u novim tehnologijama koje su saveznici razvili ili počeli primjenjivati. Ali to je česta priča. Treći Rajh je prepun neke vrste šlamperaja. Koliko god se Njemačka obično smatrala jednom zemljom u kojem vlada tehnička savršenost, bilo je tu svega i svačega. Priča o tenkovima i tako dalje. Mislim, tenkovi su bili problematični između ostalog zato što je Hitler sudjelovao u kreaciji tenkova. I on je bio između ostalog osoba koja, recimo, Ferdinandu Porscheu mogla reći tenk mora biti takav, Mislim, Panther je trebao biti napravljen pozivno na 308. Da su ti isti, ali ispod teži. Nacisti bili pobornici zdravlja. Mislim, hoćete imati zdravu rasu. Jedan od načina je, naravno, da zdravo živite. Plus toga, oni su bili ono dane što bi mogli nazvati New Age i tako dalje. To je zapravo idealna zemlja i bio Treći Rajh za to. Homeopatija, sve ti oblici su carevali tamo. Mislim, Hitler je bio vegetarijanac i to zadrti. Jedini porok su mu bili kolačići. Što vegetarijanci nikad ne stavljaju njega na listu pozdrav. Naravno, jedini porok su bili kolačići uz poslijepodnevni čaj. Vidjeli su ga jedanput da drži čašu šampanjca u ruci, to kada je Japan napao Pearl Harbor. Ali nisu ga vidjeli da pije iz nje. Ne, bio je zadrti nepušač, nije podnosio pušenje, a recimo jedan kuriozitet je bio taj da je SS imao monopol nad svim izvorima mineralne vode u Njemačkoj. Razlog je, naravno, bio u tome što je mineralna voda bila užasno bitna za zdravlje nacije, ostalom pijenje puno vode, a s druge strane to je bilo izuzetno unosno, jer SS, uz to što je bio, naravno, ubilačka organizacija, bio je nevjerojatno uspješan u pljačkanju i zgrtanju ovoga bogatstva. Mogli bi nazvati to tvrtkom. Naravno, pa i zapravo jesu bili, oni jesu bili tvrtka koja je funkcionirala zapravo i kao paralelno gospodarstvo, naravno. Eto, za kraj priče, oni su pokušali napraviti, dakle, i religiju, svoju mitologiju. Kako su, dakle, vrhovni nacisti završili u smislu, da li su kao katolici umrli? Ali recimo, ako su htjeli napraviti novu religiju, jasno je da su makar neki od njih morali odreći stare. Himmler se u ljeto 36. godine javno odrekao katoličke vjere i javno stupio s katoličke crkve. U što je stupio? Zapravo nije on stupio ni u što konkretno, on se naprosto odrekao staroga. Što je zanimljivo, on je iz Bavarske, dakle ne tradicionalno na katoličke pokrajine, pa onda to, recimo, to tim zanimljivije. Ali zanimljive su bile posljedice njegovog istupanja. Dobar dio vrhuške SS-a je vrlo brzo napustio kršćanstvo, ali naravno među njima je bilo i protestanata. 241 SS čuvar u Dachau je napustio kršćanstvo i svih 250 čuvara SS-a u Sachsenhausenu, logoru blizu Berlina, su napustili kršćanstvo. To je sve u roku godinu dana nakon što je Himmler učinio ovaj taj javni čin. Hitler osobno je umro formalno kao katolik, jer on se formalno nikada nije odrekao katoličke vjere, a naravno s obzirom na mjesto kada je rođen i vrijeme kada je rođen, je jasno je da je bio kršten u katoličkoj crkvi. I opet samo da se vratim za kratko na onaj borbeni spis iz 42. Taj spis je nazvan zašto su kršćanstvo i nacionalsocijalizam nekompatibilni. I on tamo jasno pokazuje, osim što je onaj nacionalsocijalizam kao znanstveno fundiran, kaže da kršćanstvo, osim što je tu problem milosrđa i tako dalje, narod, a posebno katolička crkva, narod u pokornosti i moć nad narodom ostvaruje zahvaljujući neznanju, a nacionalsocijalizam, kada želiš širiti i znanje među narodom, uvažavajući navodno sve najnovije znanstvena dostignuća. Eto, neka lijepa misao za kraj. Hvala Tihomiru i Dariju. Bilo je to sve za danas. O Trećem i o svim drugim Rajhovima već smo ušli u dan, pa možda kasnim, ali čuvajte se i laku noć.